Održana je 12. sednica štaba za vanredne situacije u Tutinu, na kojoj je donet plan rada za 2021. godinu, a razmatrana je i trenutna epidemiološka situacija na području opštine Tutin. Bilo je reči o napajanju električnom energijom na Pešteri, kao i stanju na putevima u opštini Tutin. Opštinski štab za vanredne situacije u Tutinu je održao 12. sjednicu, a na dnevnom redu su bile 4 tačke. Detaljno je razmotrena situacija u opštini vezana za epidemiju, stanje na Gornjoj Pešteri i drugim dijelovima opštine s električnom energijom, te druge teme. Održali smo 12. sednicu po redu kriznog štaba opštine Tutin, pa razmatrali smo teme koje su aktuelne u ovom trenutku, znači epidemiološka situacija na teritoriji opštine Tutin, onda bile tačka dnevnog reda usvajanje plana rada za 2021. godinu. Također smo i razmatrali trenutnu situaciju, to je poremećaj napajanja električnom strujom na našoj teritoriji, nepogode koje se dogodile tokom ovih dana i oko održavanja puteva ovih dana na našoj teritoriji. Također smo i te nove mere koje su predviđeni tokom novogodišnjih praznika, to jest 31. i 1. januara, gde su donesene neke nove mere sa višeg nivoa, a mi smo tu da te mere spustimo na našem nivou. Znači, mogu da kažem da su te mere, znači, da svi lokali, ugostiteljski lokali će raditi 31. i 1. neko skraćeno vreme, znači do 18 sati uveče. Ove druge mere su ostale iste. Ove mere znači važe tokom ta dva dana, 31. i 1. januara 2021. godine. Kakva je situacija sa strujom na Pešteri? Pa, direktor elektrorasa ovde, radne jedinice u Tutinu, nam je podneo izveštaj i on je rekao da će napajanje u najvećoj meri biti uspostavljeno do večeras sa nekim manjim problemima što se tiče drage i mojstira. Znači, to je obaveza elektrodistribucije i oni su nam rekli da će to da bude sve okej do kraja dana. Jedino ovo što naglasi oko Drage Mojstira i jedan deo dolje Ribarića Preslo, znači za seog neki. Putevi su prohodni? Putevi su prohodni, znači sva mehanizacija je raspoloživa, radila tokom ova 2-3 dana, tako da su svi putevi prohodni. Da naglasim da smo usvojili i plan rada za 2021. godinu štaba za vanredne situacije. Što se tiče epidemiološke situacije, ona je dosta varljiva, nestabilna, ali možemo da kažemo da je u odnosu na druge sredine i dosta bolja. Eto, pozivam građane da se pridržavaju mera koje su propisane. Ovo je bila posljednja sjednica štaba za vanredne situacije u ovoj kalendarskoj godini.